Oko 800 mališana uzrasta od 2008. do 2014. godišta okupilo se danas na međunarodnom turniru za mlađe uzraste OFK Mladost Apatin Kup. Na stadionu kraj Dunava ispred organizatora razgovarali smo sa Strahinjom Delićem, koordinatorom omladinske škole, a koji nije krio zadovoljstvo sjajnim odzivom ekipa, naročito s obzirom na činjenicu da je uloženo puno truda kako bi sve bilo na nivou koji je neophodan za organizaciju jedne ovako velike manifestacije. Mi smo napravili 10 terena za 7 uzrasnih kategorija, što je zaista rijetkost na ostalim turnirima, da vidimo na ostalim turnirima širom cijele Vojvodine pa čak i Srbije. Svi znamo koliko je bitno za jedan grad i za opštinu da se predstavi na, da tako kažem, jedan lep način, tako što dovede 65 ekipa u 7 uzrasnih kategorija, gdje ukupno ima oko 800 djece i računajući trenere i predstavnike klubova možemo slobodno reći da tu ima čak i 1000 ljudi, to jest posjetilaca i gostiju na ovom turniru. Osim mladih fudbalera iz cele Srbije, učešće na turniru su uzeli i gosti iz Republike Srpske, a organizator je naročito zadovoljstvo izrazio dolaskom dece iz Kosovske Mitrovice, njih oko 100, koji su, zahvaljujući roditeljima domaćih fudbalera, ostali noćiti u Apatinu, učvršćujući na taj način svoja prijateljstva sa apatinskim drugarima. Zajedno sa decom i trenerima iz Kosovske Mitrovice u Apatin je došao i Aleksandar Spirić, predsjednik privremenog organa ove opštine kog je u zgradi lokalne samouprave ugostila predsjednica opštine Apatin Dubravka Korać. U ovom momentu želimo da izrazimo još jednom veliku zahvalnost sugrađanima Apatina koji su otvorili, slobodno rečeno, svoje srca i pre svega vrata svojih domova i ugostili ove mališane koji će naravno ostati ta trajna i raskidiva i prijateljstva i veza, ali mi ćemo zasigurno u narednom periodu što se tiče opštine Kosovska Mitrovica i sa sigurnošću odlučiti na bratimljenje sa ovom opštinom. Smatramo da pogranične opštine u ovom momentu trebaju da jačaju više nego ikada i da budu bliski, ali sigurno ćemo to nastaviti da kroz neki naredni period dođe do te realizacije koja će naravno zasigurno biti ti mostovi spajanja, jedinstva i bolje budućnosti za sve nas. Prema rečima Dubravke Korać, predsjednice opštine Apatin, omladinski fudbalski klub Mladost bio je na visini zadatka i odradio sjajan posao vezano za organizaciju ovako velikog turnira, a dolazak predstavnika Kosovske Mitrovice prvi je korak ka budućoj saradnji ove dve opštine. Ovi razgovori i naš današnji sastanak će, nadam se, voditi budućoj dubljoj saradnji dve opštine, ne samo u oblasti sporta, već u raznim drugim oblastima. Zaista, kao što je moj kolega rekao, mi imamo mnogo tema, mnogo interesantnih oblasti za saradnju. Također smo tu negde pogranične oblasti. Mislim da zaista ćemo napraviti neke lepe rezultate za obe opštine.